Ruski hakeri oborili su nekoliko nemačkih sajtova kao odgovor na odluku Berlina da pošalje tenkove Leopard Ukrajini, ali je nemačka sajber agencija BSI istakla da je taj napad imao malo efekta. Ruska hakerska grupa Killnet je rekla da će ciljati sajtove vlada, banaka i aviona preko DDoS napada, preneo je Reuters. Trenutno neki sajtovi nisu dostupni, nema indikacija o uticaju na servise i prema proceni BSI ovo se ne očekuje ukoliko se preduzmu adekvatne zaštitne mere, saopštio je BSI i dodao da su neki sajtovi iz finansijskog sektora također ciljani, javlja Tanjuk. DDoS napadi onesposobljavaju mrežu, računar ili neki drugi deo infrastrukture na taj način da ih korisnici ne mogu koristiti.